Assalamu alaykum. Alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ulaika humul khasirun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu وحبيبه وصفيه من خلقه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه إلى يوم الدين. قال الله جل ثناؤه في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O vjernici, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte nipošto umirati osim kao muslimani. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Svaka zahvala zaista i doista pripada jednom jedinom uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru nebesa i zemlje. Neka je salavat, salam, mir i spas na poslije Božje poslanike, miljenike Muhammeda, sina Abdullah, Bog salavatullahi wa salam alaih. Neka je salavat, salam, mir i spas na njegovu plemenitu porodcu, ehli bejt, na njegove časne ashabe, prijatelje i drugove, na njegove tabine, pratio se njegovih ashaba, a i na sve one koji njih budu pratili i slijedili u stopu do sudnjega dana. Amin, ya Rabbana, amin. Tema današnje hudbe, inša Allahu ta'ala, jeste veličanstvenost Allaha. Kao što znamo dobro, jedno od Allahovi jalla wa ala lijepih imena je el-azim, onaj koji je veličanstven, koji je uzvišen. Međutim, nije mi cilj i namjera da govorim danas o tom Allahom lijepom imenu. Ovih dana bile su vrućine, pogotovo ovdje, u ovoj pokrajini, ovome gradu. Golotinja na svaku stranu, gdje god se okreneš. Postalo vruće i našim sestrama, jel, muslimankama po imenu i prezimenu. A onim pravim sestrama sve teže i teže, gledajući te druge sestre, kako se pate pod džilbabima, pod šerijatski ispravnom odjećom i tako dalje. Pa sigurno se pitaju što mi ovo sve treba, zašto ovo sve radim. I naravno da šeitan, la'netullahi alejh, ukoliko čovjek imanski nije izgrađen, naravno da će dobiti i pridobiti takvog insana i okrenuti ga na dalalet. Lično poznajem bračni par. Žena je imala čast da studira i da živi i da uči arapski jezik u jednom od dva časna grada, Mekki i Medini. Razočarala se tako u neke dunjalučke nepravde, hajmo tako kazati, pa po povratku u BiH ne samo da je skinula nikab, skinula i hijab i sada hoda u kratkim suknjama, totalno otkrivena i uopšte nije ni pokrivena. Nakon godina boravka i života u svetom gradu,
nije razumjela vjeru, nije shvatila vjeru. Današnja hutba je prije svega da podsjetimo naše sestre, dakle poruka i upućena našim sestrama koje ustrajavaju i ne dozvoljavaju prokletom šeitanu da ih nagovori, da ih savlada i tako dalje. Dugo sam razmišljao kako je moguće da neko se odluči na tako radikalan korak ili ove naše sestre što iz Bosne sad masovno dolaze, pa onu ugodnu seosku odjeću ili gradsku zamijene mini suknjama ovda po Minhenu. Jedan od sigurnih odgovora leži u tome da one nisu shvatile koga obožavaju. Čovjek kada ne razumije koga obožava, onda shodno tome je proporcionalno i njegova djela su loša, tanka, brzopleta, neučinkovita itd. itd. Od Ebu Zera, radijallahu ta'ala anhu, se prenosi da je Allahu poslanik sallallahu wasallamu alejhi rekao: "Inni ara ma la tarawna." Kaže da je rekao ashabima: "Ja, kaže, vidim ono što vi ne vidite. Osim ono što vidite, vidim i ja, ali ja vidim još nešto što vi ne vidite." "Ittati as-sama'u wa huqqa laha an ta'itta." Kaže, zatresla su se nebesa i zapucketala i imaju pravo da to uradi. "Ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala." Kaže, a ta nebesa su se zaškripala, ne možeš, kaže, na njima da pronađeš nikoliko četiri prsta, a da ne vidiš meleka kako pada Allahu pokorno na seđdu. Ni ovoliko prostora ne možeš da nađeš slobodno da Allahu dželle ve ala meleki ne čine seđdu. "Wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kaseera." Tako mi Allaha, da znate ono što ja znam, malo biste se smijali, a mnogo biste plakali. "وَمَا تَلَذَّذْتُمْ بِالنِّسَاءِ عَلَى الْفُرُشِ وَلَخَرَجْتُمْ إِلَى السُعُدَاتِ." I kaže, tako mi Allaha, ne biste, kaže, imali vremena ni sa hanumama vašim da uživate, da znate ono što ja znam, kao što ne znate. Nego biste, kaže, izašli na puteve vani, تَجْأَرُونَ إِلَى اللَّهِ تَعَالَى, tražili utočište i sklonište kod Allaha جَلَّ وَعَلَى i molili ga za to. Hadis bilježi imame Tirmizi i kaže da hadis dobar, šejh Albani ga ocjenjuje vjerodostojnim u svojoj silsili hadisa. El-Atitu, spominutu u hadisu, ettati sema, kažu učenjaci jezika, zaškripala su nebesa. Upotrebljen je glagol, kažu stručnjaci arapskog jezika, kad se sedlo stavlja na konja, na jahaću životinju, puno tovara i stvari. I znate, on ima, dakle, specifičan zvuk. Kaže, e, odatle i potiče ovaj glagol. Zaškripala i zapec, znači, nebesa se čula glas taj. Sautur rahli, alladhi yasduru idha jalasa alayhi ar-rakbu min ath-thiqali. Dakle, to je zvuk tog sedla kad se stavi puno tovara na jahaću životinju i životinja ide, a ona je se tovar čuje. E kaže, isto tako, poslanik, ja vidim ono što vi ne vidite. Zaista, zaškripala su nebesa. I na tim nebesima ne možete pronaći prostora slobodnog nikoliko četiri prsta, a da melek na tom području i prostoru ne čini seđdu i strahopoštovanje prema gospodaru svjetova. Naravno, ovo je jedna od stvari koje nam je Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, iznio, od stvari gajba, ali poslanik alejhiselam ne zna gajb, kao što tvrde neki, poput sufija. Dakle, Allahu poslanik salavatullahi wasalamu alejhi je znao samo ono što ga je poslanik, što ga je Allah dželle ve ala obavijestio. A da on po prirodi zna gajb, ne zna poslanik alejhiselam gajb, jer kao što kaže suri Kef, innema ene bešerun mislukum juha ilaj, ja sam samo čovjek kao što ste i vi ljudi, osim što je meni objavljeno, a vama nije objavljena objava. Allahu poslanik, dakle, obavijestio nas je ono što mu je bilo dozvoljeno da nas obavijesti od stvari koje mi ne znamo. Mi ne znamo da li nebesa škripe. Ko zna da li nebesa škripe? Nemamo pojma.
Jeste čuli ikad škripanje nebesa? Naravno da nismo. Ali poslanik ali se nam je imao dakle, tu blagodat. Kaže, jalla wa ala, alimul gajbi fela yudhiru, ala gajbihi ahada, on je taj koji zna sve tajne i on kaže svoje tajne ne otkriva nikome. Illa men irtada mir rasulin fa innahu jesluku min bejni jedejhi wa min halfihi rasada. Osim kaže onome sa kime bude zadovoljan za poslanika, kaže i koga dakle odabere, zato on i ispred njega i iza njega postavlja one koji će ga čuvati. Dakle, poslanik alejhi selam je htio da kaže ashabima, ja znam neke stvari koje vi ne znate, koje sam vidio kad sam išao na mi'rađ. Prenosi se u predajama da je vidio džennet i džehennem, ali ga nije vidio samo na mi'rađu, nego ga je čak i vidio u mihrabu dok je stajao, ispred njega se pokazao. Također, kada je otišao, vidio je mnoge kategorije ljudi koji su kažnjavani zbog raznih grijeha. Imali ste priliku na našim serijalu predavanja o gibetu da čujete kako je poslanik prolazio pored džehennema pa vidio tu i tu kategoriju ljudi koji odmiču gornju vilicu od donje, pa je upitao šta je ovaj zgriješio Bogu da ovako bude kažnjavan, pa kaže puno pričao ono što se nalazi između gornje i donje vilice, pričalo više nego što treba da priča, ogovaralo ljude, lagalo, potvaralo, ovo mu je kazna na sudnjem danu. Prenosi Malik od Džubeira ibn Mut'ima, a ovaj od svoga oca kaže, čuo sam vjerovjesnika sallallahu alaihi wa sallam, kako na akšam namazu uči suru At-Tur, a da ljepšim glasom uči bolje od njega nisam nikada nikoga čuo. Također, Buhari prenosi od Ummu Seleme da kaže, požalila sam se Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, da mi nije dobro, pa mi je rekao, kaže, čini tavaf iza ljudi jašući. Pa sam činila tavaf, a kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, klanjao je pored kuće učijeći suru At-Tur, wa kitabim mastur, i do kraja suri At-Tur. Ovo je bio jedan kratki samo uvod na temu ko je naš gospodar i uzvišenost Allaha dželle vala. Kad bi cijelu godinu držali hutbe, mogli bi cijelu godinu držati hutbe na tu temu. Dakle, danas poenta ni cilj ni namjera nije da to sve strpamo u jednu hutbu, nego samo malo da se podsjetimo. Ljudi nemaju vremena od dunjaluka, nemaju vremena učiti vjeru, nemaju vremena dolaziti na redovna subotnja predavanja, da se obnavlja znanje, na halke Kur'ana i tako dalje. Zato kažem, nije mi to cilj. Cilj mi je da one u kojima ima i trun imana, da malo podsjetimo na ono što smo u Mektebu davno nekad učili, neki učili možda i na nekim omladinskim predavanjima, a dolaskom u Minhen to zaboravili sve. Pa vidimo naše ljude, žene nevjernice, naše djevojke udaju se za nemuslimane i iz dana u dan to vidimo. I vi sigurno sam znate barem jedan takav slučaj. Barem jedan takav slučaj znate. Otišli iz Bosne daleko od očiju oca i majke i rodbine, sad mogu da radim šta god hoću. Sad me ne vidi niko. Zaboravljujući da ima gospodar svjetova, Allah dželle ve ala uzvišeni, silni i moćni, onaj koji sve čuje i sve vidi i sve zna. Bismillahirrahmanirrahim, kaže uzvišeni, At-Tur wa kitabim mastur. Tako mi brda Tur i knjige u retke napisane. Fi raqim manshur wal bayt al ma'mur. Na koži razvijenoj i tako mi Bejtul Ma'mura, Bejtul Ma'mur je Kaaba nebeska. Tur je dakle svaka planina obrasla šumom, a džebel, arapski termin, je termin za brdo koje nema na sebi šume. Dakle, golo brdo. To je razlika između tur i razlika između riječi džebel. A ovdje u ajetu se, dakle, Allah dželle ve ala kune poznatom planinom, odnosno gorom i brdom Tur. U dva sahiha se prenosi u hadisu kada je poslanik alejhi selam išao na Isru i Mirađ. Nakon što je prošao sedmo nebo, kaže thumma rufi'a bi ila al-bayt al-ma'mur. Kaže potom sam uzdignut do Bejtul Ma'mura, do nebeske Kabe. Sedam nebesa tamo gdje se nalazi Kaaba u Mekki Mukarremi, tačno sedam nebesa iznad
se nalazi Bejtul Ma'mur. Ne desno, ne lijevo, ne sjeverno, zapadno, tačno iznad. Wa iza huwa yadkhuluhu fi kulli yawmin 70 alfan la ya'uduna ilayhi akhira ma alayhim. Kaže, uzdignut sam do Bejtul Ma'mura, do nebeske Kabe, koji ima Meku kanal, pa vidi, pogotovo i danas dana, malo ljudi tavafi oko Kabe, pred hađ pa ne daju i tako dalje, pripremaju se za hađ. Ali, kaže poslanik, kad sam otišao na Isru Mi'rađ, vidio sam, kaže, 70.000 meleka. 70.000 meleka tavafi oko Kabe, i kada završi tavaf, odlaze i više se, kaže, ne vraćaju. 70.000 meleka svakog trena tavafi oko Bejtul Ma'mura, sedam nebesa iznad Kabe, tavafe jedan put, odlaze i više se ne vraćaju. Kada je otišao poslanik do Bejtul Ma'mura, vidio je Ibrahima alejhisselam, naslonio se leđima na zid, zato što je on gradio i ovu nebesku, ovu zemaljsku Kabu. Pa kažu Arapi, el jazaa'u min jinsin amel, kako budeš radio i posijao ovdje na zemlji, tako će ti biti i na nebesima. Ibrahim alejhisselam je na zemlji izgradio Kabu zajedno sa svojim sinom Ismailom. Otišao je tamo i tamo ga dočekao Bejtul Ma'mur i kaže, naslonio se leđima na nebesku Kabu, zato što je on graditelj i ove zemaljske Kabe. Također, Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, kaže, dakle, da ta nebeska Kaba se nalazi tačno iznad zemaljske Kabe, i kad bi kojim slučajem ta Kaba bila puštena da padne, kaže, pala bi tačno na zemaljsku Kabu. I to se, dakle, zove Bejtul Ma'mur. Ibn Đarir prenosi od Halida ibn Ur'ure da jedan čovjek rekao Ali radijallahu ta'ala anhu, mel Bejtul Ma'mur, a šta je to, kaže, el Bejt el Ma'mur? Kaže, to je Bejtun fissema, ka to je kuća na nebesima. Yuqalu lehu ad-durah, zovu je, kaže, ad-durah. Wa huwa bihijalil ka'beti min fauqiha. I kaže, tačno se nalazi iznad neb, iznad zemaljske Kabe, ali, dakle, iznad nje. Hurmetuhu fissema i ke hurmeti il Bejti fil ard. Njezina svetost na nebesima je, kaže, poput svetosti Kabe na zemlji. Isto je toliko važna, isto je toliko sveta. Yusalli fihi kulla yawmin 70 alfan min al-mala'ikati la ya'uduna fihi abada. Svaki dan, kaže, kod nje klanja El Bejtul Ma'mur, klanja 70.000 meleka, kada završi odu i više se nikada ne vrati. Iznad sedam nebesa, El Bejtul Ma'mur, Kaaba, Allaha, Jalla wa Ala, tavafi 70.000 meleka, klanja 70.000 meleka, zikri, uči Kur'an, i kada završi, odlaze i više se ne vraćaju. Uzvišeni kaže, broj meleka nije poznat, braćo. Broj meleka je broj kojeg zna samo Allah, Jalla wa Ala. Kaže uzvišeni u suri At-Tahrim, Ja eyyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ovi koji vjerujete, sačuvajte sebe i porodice vaše od vatre. Waquduha an-nasu wal-hijaratu, od vatre čije će gorivo biti kamenje i ljudi. Alayha mala'ikatun ghilazun shidadun, kaže, tu vatru čuvaju meleki ogromni, veliki, shidadun, koji su žestoki, koji su, kod koji nema labavo. La ya'suna Allah ma amarahum, meleki koji neće pokazati neposluh gospodaru svjetova kad nešto naredi. Ako Allah kaže bacite ga u vatru, ima, on ima da baci u vatru. Nemojte ga baciti u vatru, oni ne mogu ga baciti u vatru. La ya'suna Allah ma amarahum, oni neće Allahu neposluh da izvrši na ono što on naredi. Wa yaf'aluna ma yu'marun, i koji rade striktno ono što im se naredi. Dakle, to su ti meleki. Dobro, tavaf jedan, prosječni tavaf, naše Kabe zemaljske traje nekih 15 do 20 minuta. 70.000 meleka tavafi gospodaru svjetova na nebesima,
70.000 melika. I svako 15-20 minuta šta? Ovi 70.000 odlazi, dolazi novi 70.000 melika. Dobro, koliko to gospodara svjetova dnevno tavafi melika? I klanja, i obožava, i zikri, i uči Kur'an. Koliki je to broj melika? Koliko godišnje obožava Allaha na nebesima melika? Od Abdullaha se prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za sudnji dan, kaže, tog dana meleki će dovesti džehennem, a imat će 70.000 povodaca i užeta. Na svakom, kaže, užetu kojim će biti dovučen džehennem, bit će 70.000 melika. Hadis bilježi Muslim. Ako uzmete samo ovaj hadis, džehennem će, dakle, dovesti na sudnji dan, kad su sve se bude dešavalo, 49 miliona melika. 49 miliona melika će samo biti zaduženo da dovuče džehennem. Šejh Ibn Baz, rahimahullahu ta'ala, kaže, i ovo pokazuje na ogroman broj melika, da se radi o stotinama miliona i milijardi koje mi ne znamo i koje je nemoguće pobrojati, a neka je uzvišen onaj koji ih je stvorio i onaj koji je naredio da se njemu ibadet čini, da se njemu hizmet čini i tako dalje. Isti ti meleki koji striktno izvršavaju što im se naredi i koji neposlu gospodaru ne čine, 49 miliona će ih samo da dovuče džehennem. Kaže za njih gospodar svjetova, وَهُمْ مِنْ خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ, a oni, kaže, iz strahopoštovanja prema gospodaru, oni, kaže, strepe. وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ عِنْدَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ, niko neće imati prava i neće biti koristi od zauzimanja na sudnjem danu, osim kom je Allah dželle ve ala dozvoli. Džabati prijateljstvo, džabati jarani, da je kura hafiz, tro hafiz, da je efendija, imam, profesor, doktor, ako Allah dželle ve ala mu ne dozvoli šefaat, neće se moći zauzeti za tebe. Hatta iza fuzi'a an kulubihim, kalu mada kala rabbukum, kalu l'haqa wa huva l'alijul kebir. Ovaj ajet iz sure Es-Sebe'e nam još jednom govori, braćo, kako imamo velikog gospodara. Kod njega će se moći zauzimati za nekoga samo onaj kom je on to dželle ve ala dopusti. I kad iz srca njihovih nestane straha, oni će upitati šta je to rekao gospodar vaš. Istinu odgovorit će, on je uzvišen i velik. O kakvom strahu ovdje Allah govori, braću? Od Ennevasa ibn Sem'ana se prenosi da je Allahu poslanik rekao, Iza erada Allahu en juhje bi emrihi, tekelleme bil vahi. Kaže Allah, jalla wa ala, kad je god htio da jedan dio objavi, kaže, tekelleme, rekao bi, dakle, donio bi objavu, a tada bi, kaže, meleki zaudarali svojim krilima iz poslušnosti prema gospodaru. I kada bi meleki udarili krilima iz poslušnosti prema gospodaru svjetova, sve bi palo u nesvijest. U ljude bi se i meleke uvukao strah, da od tog straha niko ništa ne bi čuo. Niko ne bi čuo šta je rekao gospodar svjetova. فَإِذَا سَمِعَ بِذَلِكَ أَهْلُ السَّمَاوَاتِ صَحِقُوا وَخَرُوا لِلَّهِ سُجَّدًا. Kada bi to čuli stanovnici nebesa i zemlje, pali bi Allahu جَلَّ وَعَلَى na seđdu. فَيَكُونُ أَوَّلُ مَنْ يَرْفَعُ رَأْسَهُ جِبْرِيلُ. A onda kad prođe taj strah, taj glas žestoki, prvi koji bi digao glavu sa seđde bio bi Džibril alejhi selam. Fayukallimuhu Allahu min al-wahyi bima arad. Pa bi Allah dželle ve ala Džibrilu alejhi selam obavijestio ga od objave što je objavljeno, ono što hoće. Prvi koji bi digao glavu sa seđde bio bi Džibril. A onda bi Džibrilu Allah dželle ve ala rekao, objavljeno je od objave to i to. Onda bi Džibril, alejhi selam,
krenuo od nebesa do nebesa i kad god bi prošao pored meleka koji stanuju na prvom nebu, drugom nebu, trećem i tako dalje, oni bi pitali mada kale rabbuna, a šta je to o Džibrilu, šta je to rekao naš gospodar? Šta je to sad objavljeno? Oni znaju da je objava, jer je bio udar i strašan glas i strah, ali ne znaju šta je objavljeno. Mada kale rabbuna, šta je to rekao naš gospodar o Džibrilu? A on bi govorio, rekao je istinu, wa huval alijul kebir, on je uzvišeni i on je velik. I tako bi Džibril alejhiselam završio sa tom objavom koju bi mu naredio gospodar svjetova. Ovu predaju bilježe Ibn Džerir al-Taberi u svome tefsiru i Ibn Huzejme, rahimahumullahu ta'ala. Al-Taberani bilježi u svome srednjem mu'đemu preko Džabira da je poslanik alejhiselam rekao: u noći Isra i Mirađa prošao sam pored uzvišenog društva el-Mele'ul E'na, a kaže i Džibril alejhiselam je, kaže, izgledao kao stara prostirka. Izgledao je kao stara prostirka od strahopoštovanja prema Allahu dželle ve ala. Dakle, braćo, našem gospodaru ne trebamo ni ja niti. Ne trebamo naše obožavanje. Jeste čuli koliko miliona meleka će samo da dovuče džehennem? Koliko meleka tavafi svake sekunde oko nebeske Kabe? Koliko meleka obožava gospodara, a termin obožavanje uključuje sve vidove ibadeta, zikra, Kur'ana, pa možda i poste, Allahu alem. I tih 70.000 kad završi, odlazi i više se nikada ne vraća. Dolaze novi. Nismo sposobni za 24 sata da izračunamo koliko je to meleka. Iako jesmo, tu cifru ne možemo da pojmimo. A kamol ti za sedmicu, mjesec ili godinu, a da ne pričamo o stoljećima. Allahu dželle ve ala ne treba naše obožavanje. Onaj ko drugi put poklekne pred šetanskim izazovima i pomisli, šetan mu dakle ubaci, da je neko drugi bolji od njega zato što hoda gola po ulici ili polugola, blago se njoj, vidi kako ona može ovo, pa može ono, pa ovako, pa nako, a ja ne mogu. Samo se sjeti ko ti je gospodar svjetova. I da nije bitno šta misle ljudi o tebi ovdje, nego ta elita tamo kod gospodara svjetova, šta oni misle o tebi. As-siddiqun, iskreni, as-shuhada, šehidi, wan-nabiyun, vjerovjesnici, وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا, kaže Allah, kaže kako su oni divno društvo. Ali mi volimo više, haman, da smo u društvu alkoholičara, kockara, onih koji laprdaju, pričaju gluposti, koji lažu u šali, koji nasmijavaju druge, koji povlače linije po kosi, koji hodaju u kratkim šorcevima, to je ta naša neka elita i naše društvo. I ono nam nekako paše duši nefsu. Drugi put, kad budete u takvom društvu, sjetite se da ima i Allahovu dželle ve ala društvo, posebno društvo, odabrano društvo. Pa pokušajte se preispitati koje ti je društvo više draže, šta više voliš i čemu se više nadaš. U nastavku sure At-Tur, dakle nije nam cilj danas da tefsirimo suru At-Tur, kaže dželle ve ala, kune se dalje, was-saqfil marfu', i tako mi neba, odnosno tako mi plafona uzdignutog. Kažu komentatori Kur'ana, to je es-sema, to su nebesa. A drugi kažu, to je el-arš, aršur rahman. Allah se kune uzdignutim plafonom, nebesima. Vidimo li taj plafon? Vidimo. Allah se kune nebesima. A Allah, čime se kune u Kur'anu, to je, znači da je to veoma bitno i da to ima kod njega, dželle vala, veliku vrijednost. Wal bahril mesđur. I kaže, tako mi mora vatrom ispunjenog. Allah se kune morem koje je vatrom popunjeno i ispunjeno. Inna adaba rabbike la waqi'a. Zaista je gospodara tvoga kazna. Zaista će se desiti. Sigurno će se dogoditi. Ma lehu min dafi'a.
a niko je neće moći otkloniti i spriječiti. Jaume temuru sema'u maura wa tasiru al-jibalu sayra. Niko to neće moći otkloniti i spriječiti na dan kad se nebo silno uzburka, kažu komentatori Kur'ana, kad se počne prevrtati u krug. Kad se nebo bude prevrtalo u krug. Wa tasiru al-jibalu sayra. I kaže, kad ova brda koja okolo sebe vidite, kaže Ibn Kathir, kada se pretvori u prašinu i nestanu iste sekunde. فَوَيْنُ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ. Teško se tog dana onima koji su ovo sve u laž utjerivali, smatrali da su ovo bajke za malu djecu i mislili to, koliko je muslimana koji misle da je ovo bajka. Možda nisu rekli, ali duboko u sebi misle, ma nije to baš tako. Ima tu, Allah je milostiv, jel? الَّذِينَ هُمْ فِي خَوْضٍ يَلْعَبُونَ. Kad to su oni koji su se u laž upuštali, zabavljajući se i igrajući se. Molimo gospodara svjetova da nas sačuva, da nas uputi na pravi put i da ne dozvoli da sa pravoga puta ikada skrenemo nakon jasne upute. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولذكر الله أكبر.